ajde Jano, ajde dušo, konja da prodamo. Da prodamo, samo da igramo. Da prodamo, Jano dušo, samo da igramo. Da prodamo, Jano dušo, samo da igramo. A sad jedna pesma koja me postiče na preosveštenstvo vladike Irineja, pošto gde god on dođe i gde god se on krene, pa čak makar to i bilo na Australian Open tenisu, da god ga vidimo, on uvek unosi radost i veselje. I mi smo snimali pesmu Ovo je vesela veselice i uvek me ne znam zašto podsjeća na njega da pesma. Ne znam da li znate tu pesmu. Ajde da pevamo.